prva privatna opća bolnica u Bosni i Hercegovini, ASA bolnica, predstavlja jedan od najvećih projekata u sektoru infrastrukture i zdravstva. Misija ASA bolnice je poboljšanje kvaliteta života građana i osiguravanja kvalitetne zdravstvene njege. Pored najsavremenijih zdravstvenih usluga koje će ASA bolnica nuditi građanima, tim ASA bolnice snažno radi na tome da kreira okruženje za razmjenu stručnih iskustava, obrazovanja i usavršavanja studenata i mladih ljudi iz zdravstva. Upravo sam stigao iz Kine gdje sam pokrenuo ogromnu bolnicu. Izabrao sam ovu bolnicu u Sarajevu jer je zaista posebna i filozofija cjelokupne priče je izvanredna. Upravo imamo sastanak sa privatnim fakultetom zbog ideje da postanemo univerzitetska bolnica. Ja ću se fokusirati na početak saradnje sa različitim univerzitetima i različitim centrima iz svih krajeva svijeta. Par naučnika mi je već dalo obećanje da će doći ovdje i podučavati naše doktore kako bismo počeli sa nečim sasvim novim i drugačijim u ovoj bolnici. Aktivna saradnja sa bosansko-hercegovačkim, ali i međunarodnim univerzitetima je prva stepenica ka ostvarivanju misije ASA bolnice. Tim ASA bolnice dočekao je predstavnike Sarajevo School of Science and Technology Sarajevo i Fakulteta za medicinu i zdravstvene nauke Univerziteta u Beckingemu, gdje su pričali o mogućoj saradnji bolnice i ova dva univerziteta. Ova saradnja bi imala mnoge benefite za studente koji bi imali priliku da usavršavaju i razmjenjuju svoje znanje sa kolegama sa drugog univerziteta, ali i sa stručnjacima iz cijelog svijeta. Ovo je moja prva posjeta Sarajevu i zaista je nevjerovatna i zahvaljujem se na pozivu. Naš univerzitet ima već dugogodišnju saradnju sa Sarajevskom školom za nauku i tehnologiju, skoro 20 godina. U procesu smo gdje razmjenjujemo mišljenja kako bi studenti sa oba univerziteta mogli napredovati. Posjeta bolnici je fantastična. Ova ustanova će zaista pomoći i unaprijediti usavršavanje studenata. Nadam se da će naši studenti moći pristupiti istraživanjima zajedno. Razgovarat ćemo sa predstavnicima SSST-a i o ovome, za svjetliju budućnost naših studenata. Cilj nam je da ostvarimo kolaboraciju sa ASA bolnicom kako bi naši studenti mogli raditi njihovu praksu u ovoj bolnici. I smatramo da je sinergija između našeg fakulteta, odnosno našeg univerziteta, koji je prvi privatni univerzitet u Bosni i Hercegovini, kao i ASA bolnice koja je isto prva privatna bolnica u Bosni i Hercegovini. Mislimo da će to biti veliki benefit za naše studente, da mogu doći ovdje raditi i volonterski, da mogu ovdje raditi ljetne prakse koje su kod nas obligatorne, ali isto tako da mogu raditi vježbe koje su isto tako obligatorne u sklopu našeg kurikuluma koje naši studenti prolaze. Ljudi koji vode ASA bolnicu su veoma zainteresovani, a mi smo isto tako s naše strane veoma zainteresovani. Vidim da su i kolege sa Univerziteta u Buckinghamu isto tako veoma zainteresovani za saradnju, tako da sam sigurna da će iz ovoga ispasti jedna veoma lijepa priča za naše studente i za budućnost naših studenata, a i za našu, naravno, državu. U ASA bolnici se trenutno vode dinamični radovi kako bi se omogućilo njeno otvaranje koje je predviđeno za kraj 2023. godine. Pored nove dimenzije pristupa liječenju, njeno otvaranje će napraviti i pozitivne ishode na usavršavanje medicinskog kadra u Bosni i Hercegovini. Učiti i usavršavati se pored stručnih osoba sa godinama iskustva rada je san svakog studenta. Saradnje poput ovih su kroz historiju iznijele mnogo kvalitetnih imena u području medicine, te se nadamo da će i ova biti jedna od njih.